Nacrt odluke o mjestnim zajednicama koji krajem mjeseca trebalo bi da prođe skupštinsku proceduru donijeće niz novina. Njim se mijenja način biranja predsjednika mjestne zajednice, članova savjeta i nadzornog odbora. Također odlukom je predviđeno da mjestne zajednice budu izborna mjesta. Ima dosta novina i dosta nekih promjena u funkcionisanju, odnosno u načinu izbora organa u mjesnim zajednicama, a to su prije svega izbor savjeta i nadzornog odbora koji će se, ukoliko ova odluka bude usvojena na Narodnoj skupštini, birati neposredno tajnim glasanjem svi u jednom danu Imaćemo ćemo prosto jedan izborni proces i na nivou mjesnih zajednica koji je predviđen da izbore raspiše predsjednik skupštini, da se u roku između 30 30 i 60 dana sprovode izbori u svim mjestnim zajednicama. U jednom danu to će biti najvjerovatnije nedelja između 10, odnosno u periodu od 10 do 18 časova. Kako bi stimulisali građane da se kandiduju, predviđena je i financijska stimulacija. Ono što je također predviđeno, to su naknade za predsjednike mjesnih zajednica u visini tri obračunske vjednosti koeficijenta, jer prosto smatramo da e, ti ljudi ne treba više volonterski da rade, nego da treba zaista da se i posvete mjesnim zajednicama, ali na taj način je neki stimulans da damo, jer primjećujemo da je interesovanje što se tiče samih, samog rada i građana njihovog angažovanja e, na ne tako visokom nivou kao što je to bilo prije možda desetak i petnaest godina. Ono što takođe je definisano odlukom to su i broj članova savjeta, znači u odnosu na broj stanovnika između 5 i 9 članova, kao i poslovi koje, se rade, koje će raditi mjesne zajednice. Nacrtom odluke otvrđuje se broj mjesnih zajednica, ali da je neophodno da 50 stanovnika ima mjesto kako bi se osnovala nova. Odlukom propisano 20, da postoji, odnosno da su, da su osnovane 22 mjesne zajednice i to je i novost koju smo uveli u skladu sa novom odlukom o naseljima i granicama naselja i od, u buduće, znači, ako odluka bude usvojena, imat ćemo i novu gradsku mjesnu zajednicu Savina. Javna rasprava traje do 20. decembra. Građani primjedbe, predloge, sugestije i mišljenja u pisanoj formi mogu dostaviti na adresu opštine Herceg-Novi, sekretarijat za lokalnu samoupravu, preko građanskog biro opštine Herceg-Novi ili mjestnih zajednica, ali i u elektronskoj formi.